Dvodnevnu obuku o financijskom upravljanju u organizaciji Regionalne razvojne agencije Jug pohađalo je više od 20 privrednika. Sledi obuka za početnike u poslovanju, a naredne nedelje i edukacija o marketingu i promociji. Obuke su koncipirane tako da pružaju mogućnost privrednicima kako onima koji su na početku poslovanja, tako i onima koji posluju duži niz godina, da steknu određeni nivo znanja iz najbitnijih segmenata preduzetništva. Inače, sve obuke se realizuju u okviru standardizovanog seta usluga za mikro, mala i srednja preduzeća koje sprovodi Ministarstvo privrede, a realizuje se preko mreže akreditovanih regionalnih razvojnih agencija. Uvek ima nešto što privrednici mogu novo da nauče, jer znanje je jedan od, da kažem, važnijih elemenata pored kapitala za uspeh, opstanak i razvoj njihovog biznisa. Prijavljivanje za obuke je na mail ili u kancelariji agencije. Privrednici mogu da se informišu o svim izvorima finansiranja i programima podrške preduzetništvu. S obzirom da se eto bliži kraj godine, programi podrške koje je raspisalo Ministarstvo privrede i Razvojna agencija Srbije su pri kraju, zapravo još jedan program je aktuelan, a to je program podsticanja razvoja preduzetništva kroz razvojne projekte, i to za mikro, mala preduzeća i preduzetnike koji posluju duže od 2 godine i koji ispunjavaju kriterijum brzo rastućeg razvoja. Dakle, imali smo program za početnike koji je nedavno zatvoren, imali smo program za žene preduzetnice i mlade preduzetnike do 30 godina koji je takođe zatvoren, ali očekujemo da početkom godine u februaru mesecu budu ponovo otvoreni. Regionalna razvojna agencija Jug funkcioniše na teritoriji Nišavskog, Topličkog i Pirotskog okruga. Sve usluge za privrednike su besplatne.